Urbanistički projekat parternog uređenja prostora iznad podzemne garaže kod Banovine stavljen je na javni uvid do 3. septembra. Projekat je uradio izvođač radova Inobačka koji je zajedno sa austrijskim partnerom koncesionarove podzemne garaže na 40 godina. Sama garaža koja bi trebala da bude gotova do kraja ove godine ima dva podzemna nivoa i površinu od gotovo 6300 kvadrata sa 167 parking mesta, a iznad nje će se nalaziti zeleni krov sa drvećem, žbunjem, cvećem i travom, kao i sa pešačkim stazama i površinama pod behatonom. Dokumentaciju zainteresovani mogu na javnom uvidu da pregledaju u Upravi za urbanizam i građevinsko zemljište u Školskoj 3, u Kancelariji 32 na drugom spratu od 10 do 13 časova ili na sajtu Gradske uprave.